Ekipi Tuzla City a bodovi su neophodni kako bi se odmakli iz zone ispadanja. Stručni štab za predstojeći duel sa širokim brijegom neće moći računati na povrijeđene Mašovića i Šukilovića. Ipak atmosfera u ekipi je na zadovoljavajućem nivou nakon prošlosedmične pobjede nad željezničarom. Tim iz Siminhana Hana želi ponoviti igru iz ovog susreta i doći do četvrte prvenstvene pobjede u sezoni. Očekujem jednu dobru utakmicu da ponovimo želju, borbenost, stenje zalaganje i da ponovimo rezultat kao protiv željezničara. Znači da pobedimo i da izađemo iz opasne zone. Sigurno nam neće biti lako. I ovaj, oni su u toj seriji nekih loših rezultata i oni će hteti da, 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 da se izvade uh, za te lošije partije. Svakom su bodovi preko potrebni, ali ja iskreno sam ubeđen i nadam se da, da ako ponovimo igru kao protiv željezničara da neće biti problema, da će bodovi ostati u Tuzli. Mislim da smo ih analizirali dobro. Mi imamo jedan vjetar u leđa jer smo prošlo kolo ostvarili pobjedu, tako da ako ponovimo igru protiv željezničara, mislim da možemo lako dođi do tri boda. Susret Tuzla City Široki Brijeg igra se sutra u 13 sati na gradskom stadionu Tušan. Na današnjoj konferenciji za medije iz tabora Tuzla pozvali su navijače da dođu i podrže ekipu do novih bodova.